Na današnjoj sednici većinom glasova prihvaćeni su i predlozi odluka o izmenama u programima investicionih aktivnosti i poslovanja javno-komunalnog preduzeća Put i javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija za 2020. godinu. Između ostalog većinom glasova saveta prihvaćen je izveštaj o radu Gradskog štaba za vanredne situacije grada Novog Sada za 2019. godinu, potom plan rada Gradskog štaba za vanredne situacije grada Novog Sada za 2020. godinu, kao i izveštaj i analiza rada Gradskog štaba za vanredne situacije grada Novog Sada u vezi sa organizacijom i sprovođenjem preventivnih i operativnih mera zaštite od epidemije i pandemije na području grada Novog Sada u 2020. godini za vreme vanrednog stanja i nakon ukidanja radi ublažavanja posljedica bolesti COVID-19. Prihvaćeni predlozi upućeni su Skupštini grada Novog Sada na razmatranje.